Miljana Kulić po ko zna koji put uspjela je da šokira milionski auditorijum. Sinoć Marija, Miljana i Bebica razgovarali su, Miljana je željela da ide kući. Miljana prvo uđe u reality pa ju to možda sve dosadi, a onda bi da ide napolje, pa ne može Miksi, veliki šef je uvijek bio da reživi film prema tebi i treba da ga ispoštuješ i da ga poštuješ. Ovako ponašanje nigdje ne vodi, ali to i Miljana sama zna. Međutim, Marija njoj prigovarala naravno zbog toga što hoće da ide kući i nije željela da čuje za to. A i kada je rekla Miljani da jede go, onda je Miksi se usudila da uzme punu čašu vode i da polije svoju majku. A ovaj video snimak kruži društvenim mrežama i naravno šokirao je milionski auditorijum. Miljana nije smjela da uradi ovo, da pomisli da uradi ovo, ali ovo nije ni prvi put i vjerovatno neće biti ni posljednji put da je Miksi pokazala agresiju prema svojoj majci. Možda je kasnije bilo i žao i krivo, ali kada nešto uradite, onda jednostavno poslije toga nema kajanja.